Iz sredstava Ministarstva zdravlja i donatora u Knjaževac su stigla dva putnička automobila namenjena palijativnoj nezi, EKG aparat, kao i aparati namenjeni hitnoj službi, pohvalio se novinarima direktor Zdravstvenog centra Knjaževac, dr. Miodrag Rašić. Danas imamo da se pohvalimo sljedećim stvarima. Dva vozila za palijativno zbrinjavanje, jedan EKG za službu hitne, za službu interne medicine i jedan defibrilator za službu naše hitne službe. Aparate ćemo koristiti strogo namenski, onako kako je zahtevao donator. I ja koristim ovu priliku da se zahvalim svim donatorima u ime radnika Zdravstvenog centra Knjaževac i svoje lično, jer svima je pomoć dobrodošla, pogotovo nama koji radimo sa blokiranim žiroračunom više od 2,5 godine. Proces razdvajanja zdravstvenog centra na dom zdravlja i opštu bolnicu odvija se po planu, kaže dr. Rašić, odgovarajući na česta pitanja pacijenata. Razdvajanje zdravstvenog centra na opštu bolnicu i dom zdravlja je u toku i ide bez ikakvih problema i nadamo se da će uskoro biti završeno. Tokom naredne sedmice u Knjaževac će stići 6 aparata za hemodijalizu, što će omogućiti otvaranje jedinice za lečenje pacijenata sa hroničnom bubrežnom insuficijencijom, najavljeno je iz Knjaževačke zdravstvene ustanove.